Rusko ministarstvo odbrane objavilo je snimak navodnog napada jurišnih helikoptera K-52 Aligator na ukrajinske položaje. Prilikom izvođenja borbenih naleta, piloti izviđačkih jurišnih helikoptera K-52 lansirali su rakete na utvrđena uporišta i oklopnu tehniku jedinica oružanih snaga Ukrajine, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane. Napad je navodno izveden nenavođenim raketama tokom borbenog manevra Propinjanje. Rusko ministarstvo objašnjava da se helikopteri približavaju borbenoj zoni leteći na izuzetno maloj visini, što im omogućava da ostanu neprimetni za protivnike. Svaki nalet udarne grupe helikoptera drugačiji je od prethodnog. Kako bi se protivnik zbunio, koriste se zaobilazne putanje, a toplotne zamke postaju lažne mete za protivvazdušnu odbranu rakete protivnika, navodi se u saopštenju. Ministarstvo odbrane Rusije nije navelo više detalje i nije poznato gde su K-52 aligatori delovali.